Na području općine Čelić u toku je realizacija nekoliko značajnih infrastrukturnih projekata u vrijednosti od oko 1.200.000 konvertibilnih maraka. Među njima je izgradnja prvog obdaništa. Ovaj projekat od izuzetnog je značaja za općinu Čelić, posebno za roditelje, ukoliko se uzme u obzir i činjenica da će uskoro s ovog područja oko 50 žena biti uposleno u novoizgrađenom trgovinskom objektu. Završetak izgradnje obdaništa očekuje se početkom jula. Pored ovog projekta u centru općine radi se i na uređenju riječnog korita Čeličke rijeke, a pri kraju je i projekat uređenja lokalnih puteva. Trenutno radimo uređenje centralnog dijela čaše i taj projekat negdje preko 100.000 konvertibilnih maraka, kako sadnja zelenila, tako klupa, kanti za smeće, ulični rast i toga. I ono što u kratkom narednom periodu očekujemo, isto raspisivanje konkursa negdje oko 500.000 konvertibilnih maraka je za isto neke lokalne puteve i asfaltiranje. U Čeliću se dosta čini i na privlačenju stranih investitora. Uz pomoć dijaspore ovog kraja investitor iz Holandije izrazio je interes za izgradnju solarne elektrane u Čeliću, u kojoj bi bilo uloženo oko 4 do 5 miliona konvertibilnih maraka, a posao pronašlo oko 10 ljudi. Gdje bi proizvodio struju na području općine Čelić, gdje bi općina Čelić na indirektan način, direktan imala korist kako zaposlila neki 10 ljudi, te ubirala finansijska sredstva iz tog dijela što treba da spravda kao državi kanton, tako i s općinom Čeliću. Znači, privlačim investitora iz Holandije. Evo, nadam se da će to biti jedna pozitivna priča. Kako bi se ispunio cilj nadležnih općinskih vlasti, a to je razvoj ove općine kroz direktne investicije, konkretne projekte i u narednom periodu fokus će biti usmjeren ka pristupu evropskim fondovima, gdje je već uspostavljena dobra saradnja i realizovano nekoliko projekata.